Nevtang, NTM102, višenamjenska linija čokolade ekonomična je i praktična. S prilagodljivim modularnim dizajnom. Potpuno automatizirana oprema za proizvodnju čokolade. Lako se rastavlja. Dostupni su i dijelovi opreme koji se mogu slobodno prilagoditi. Imajući visoko precizni sustav upravljanja i Siemens servo motora. Svestrana mobilna tehnologija polaganja u kombinaciji s jednokratnom tehnologijom lijevanja. Tehnologija podizanja hladnih kanala. I tehnologija automatskog oblikovanja manipulatora, potpuno automatski, visokih performansi. Modularni dizajn može zadovoljiti različite potrebe proizvodnje hrane s mnogim opcijskim stavkama mehaničkog sustava, a također i različiti taložnici i kanali za hlađenje. Naši se proizvodi dobro prodaju po cijelom svijetu. Preko 100 zemalja i regija. Čekamo vaš upit.